samo nešto da razjasnimo vezano za donacije Aleksandra Vučića prema svim građanima. Aleksandar Vučić je rekao da u maju i novembru svi punoletni građani će dobiti po 30 eura, a penzioneri po 50 eura. Znači, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio i danas realizaciju paketa ekonomskih mera vrednog 2,5 milijardi eura, među kojima su novčana davanja za sve punoletne građane i minimalne zarade za privredu. Vučić je na radio televiziji Srbije RTS-u kazao da će svi građani moći da se prijave za 30 eura u maju, za isto toliko u novembru, a penzioneri će pored tih 60 eura dobiti još 50 eura. E, samo nešto da razjasnimo. Znači, u toku policijskog časa, kada su se ljudi prijavljivali za onih 100 eura, što je rekao Sinica Mali, uopšte nije tačno da su svi dobili taj novac. Nije dobilo ni 5% ljudi. Jer prvo, prilikom prijave bilo je problema, bilo je problema kada je se podizao novac, svima je rečeno da nisu lepo prijavljeni. Znači, u mojoj celoj ulici prijavilo, svi su se skoro prijavili. Dobro, za druge me ne zanima, ja znam šta je se sa mnom dogodilo. Ja sam se prijavio uredno, odlično sam poznavala se mobilnih telefona i bele tehnike i na kraju sam morao, znači, žalio sam se sve do ministarstva ekonomije, znači, nema ništa od toga. Znači, nisam jedini, znači, mogao bi sakupiti sad na društvenim mrežama preko milion ljudi koji nisu dobili nikakvih 100 eura, ali... Toliko me nervira ta propaganda. Verovao sam Listu danas, ali još malo ne verujem ni njima. Verovao sam Mariniki Tepić, vidim da je i ona sad još malo u talu sa naprednjacima. A naročito me nerviraju svi oni koji podržavaju zlostavljanje ove Milene, a ne podržavaju Miroslava Miku Aleksića. Znate šta? Znači, Milena Radulović nije preživjela nikakvo zlostavljanje. Opasnije je biti 3 dana u CZ-u nego ne znam šta raditi 10 godina. Ona nije nikad u životu ništa trpela. To je jedna mamina i tatina nabeđena ćerka i ne bih želeo uopšte da učestvujem u svemu tome. Ali jako mi teško pada kad Marinika Tepić, jedina osoba u koju sam se uzdao da će nešto da promijeni u ovoj državi, počne da priča da trebaju žene da dobiju neku veću zaštitu, da treba da se progovori o nekom seksualnom zlostavljanju. Znate šta? A ko mene zlostavlja ceo život? Nikad posao nisam imao u životu, nikad nisam mogao da nađem devojku, nikad nisam mogao dok sam uzio ni parking mjesto da nađem. Čekajte, ko mene zlostavlja? Znači, nemojte mi više pričati o nekom zlostavljanju ovdje ceo život. I Aleksandar Vučić deli ovdje neki novac, od tog nema ništa. Kakav novac? Ja 100 euro nisam uzeo. I ne samo ja, nego svi ljudi koje poznajem. Niko nije uspio ovdje da uzme te pare. Ja ne znam kome je on dao tih 100 eura. Nemojte ovdje, a čitali smo, nijedna novina to nije objavila, nijedna novina to nije osporila. Za vrijeme Slobodana Miloševića bila je razvijena opozicija. To je bila opozicija koju je predvodio Zoran Đinđić. Ali pre njega naravno Vuk Drašković i one demonstracije 91. godine. Ali sad nema nikakve pozicije. Nikakve pozicije. I ovo što je rađeno, ono jedan od 5 miliona pa jedan od 7 miliona, sad su valjda stavili jedan od 8 miliona, od tog nema ništa. A zašto? Pa upravo zbog takvih izjava. Znači, nema nikog dosudi da kaže ova Milena Radulović nije nikakva žrtva. Znači, žrtva je ovaj Miroslav Mika Aleksić. On je žrtva. E, da vidimo šta kaže Vučić. Ovako, rekao je da će mikro, mala i srednja preduzeća dobiti 3 puta po 50% iznosa minimalne zarade i dodao da postoji dilema da li istu meru primeniti i za velika preduzeća. Naveo je da će taj novac početi da se isplaćuje 1. aprila. Vučić je najavio da će sektoru prevoznika u 6 navrata biti uplaćeno po 600 eura za svaki autobus da mogu da opstanu, da čuvaju svoj kapital. Meni ovo miriše na raspad svih autoprevoznika u državi. Najavio je da će država proširiti garantnu šemu za još 500 miliona eura kako bi očuvala likvidnost privrednog sektora. Na pitanje odakle novac za te mere, Vučić je odgovorio da su to srpske pare i srpske kase iz ozbiljne srpske države. Naglasio je da zbog tog ekonomskog paketa država neće imati probleme i dodao da javni dug Srbije neće preći 61%. Držimo sve pod kontrolom, deci nećemo ostavljati dugove, a sve zavisi od našeg rasta, rekao je Aleksandar Vučić. A samo nije rekao koliki je javni dug Srbije. E, to nije rekao, a to ću vam ja neki drugi put. E, pošto sada žurim. Vučić o spomeniku Stefanu Nemanji i odnosima sa Crnom Gorom. Što se mene tiče, spomenik Stefanu Nemanji, Nemanjići su bili isto kao i Miloševići, i Đinđići, i Vučići. A Sveti Sava je bio Marko Milošević u svoje vrijeme ili sin Aleksandra Vučića. E, sin Aleksandra Vučića, kako se zove na Aleksandra Vučića? Zove se... Joj, ne mogu da sjetim. Danilo Vučić, je li tako? E, Danilo Vučić je Sveti Sava u ovo vrijeme. Ali Sveti Sava je bio Danilo Vučić u vrijeme Svetog Save. E, i meni ništa ne znači kad mi neko kaže Sveti Sava, nije on pao sa neba. Sveti Sava, Sveti Marko, može biti i Marko Milošević. Je bio Sveti Sava za vrijeme Slobodana Miloševića i Danilo Vučić je sada Sveti Sava. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić pozvao je građane da poslije sutrašnjeg otkrivanja spomenika Stefanu Nemanju u centru Beograda dođu i vide kako Nemanja predivno izgleda s mačem u ruci kojem je pravio Srbiju. Znači, uvijek su mi bili odvratni ljudi koji vole Nemanjića i pričaju o Nemanjićima. Pa ne mažu se Nemanjići na hleb, to su vladari od pre 1000 godina i možda će neko za 1000 godina
da podigne spomenik Aleksandru Vučiću u Beogradu. Isto kao što Aleksandar Vučić podiže spomenik Nemanji. E, prethodno su pojedine opozicione stranke i niz ličnosti upozorili da se postavljeni spomenik razlikuje od rješenja koje je pobedilo na konkursu, pošto u konačnoj verziji Stefan Nemanja u ruci drži mač, a ne krst, koji je, kako su naveli, smetao arapskim investitorima projekta Beograd na vodi. Upitan za izjavu predsjednika vlade Crne Gore Zdravka Krivokapića da srpsku premijerku Anu Brnabić ima ko da dočeka, u Podgorici Vučić je rekao da je cilj Srbije da ima dobre odnose sa Crnom Gorom, a da ostalo neće da komentariše. Nije Srbija proterivala njihovo ambasadora, već su oni proterali našeg zato što je hvalio Mojkovačku bitku i odluku Velike narodne skupštine u Podgorici 1918. godine. Crna Gora je nama jedna od najbližih zemalja i tu nema filozofije, a da li nekad moramo i da progutamo svašta, to nam je posao, kazao je Vučić za Radio Televiziju Srbije.